što najaviti u narednim minutima su lijepi događaj i porodičnog karaktera koji će se održati ovog vikenda, jedan u Podgorici, a onaj porodični karavan nastavlja svoju priču kroz Gusinje i kroz Plav. Tanja Ašanin, socijalna radnica Udruženja roditelji, danas sa nama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. Dakle, 10. jubilarni festival Stiže nam beba ovog vikenda u Podgorici, u velikom tržnom centru, najvećem u gradu. Nešto što čini se mnogi iščekuju svake godine. Šta mislite, čime je ovaj festival osvojio roditelji i buduće roditelje? Tako je, tradicionalno 10. jubilarni infodan o trudnoći, dojenju i negdje pripremi na novog člana porodice organizujemo sad u subotu, dakle 7. oktobra u centru Big Fashion Podgorica. Nekako Udruženje roditelji već godinama organizuje ovaj događaj zajedno sa svojim socijalnim preduzećem Kreativa Laba u partnerstvu sa Kliničkim centrom Crne Gore, Domom zdravlja i naravno centrom Big Fashion gdje se održava sami događaj. Vjerujem da je osvojio nekako porodice tim specifičnim sadržajem koji nudi na jednom mjestu. Nekako, naravno, da su pozvane sve trudnice, odnosno buduće mame, buduće tate, svi oni koji su novi u toj ulozi, odnosno tek su ovih dana dobili prinovo, i naravno i mame i tate koji se drugi, treći, četvrti put ostvaraju u toj ulozi. Zašto da ne? Uvijek je dobro čuti neke nove informacije, podsjetiti se i razmijeniti iskustva. Tako da iz godine u godinu zaista je velika posjećenost. Ja iskreno vjerujem da će tako biti ove godine i da nema razloga da nam se sve trudnice, buduće tate i oni koji su, kažem, u toj ulozi već da nam se pridruže. Ako uzmemo u obzir to da će u toku jednog dana prisutnima da se obrati zaista veliki broj stručnjaka, bilo bi lijepo u stvari da podijelimo taj program, ali i da kažemo da će festival trajati tokom cijelog dana. Tako je. Festival se održava dakle u centralnom atriumu u Big Fashionu i traje od 11 sati prije podne, negdje do večernjih časova, odnosno do 20:30, kada ćemo malim takmičenjem nekako završiti ovaj događaj, obilježiti ovaj naš mali jubilej koji zaista nam u Udruženju roditelji puno znači. Veliki broj tema i to su sve one teme koje su, vjerujemo, značajne trudnicama, a tiču se svih onih situacija kroz koje prolaze sada i kroz koje će prolaziti u narednom periodu. Upravo tako je i program podijeljen. Na tom programskom dijelu koji će se nalaziti na bini smjenjivat će se zaista veliki broj predavanja i prezentacija stručnih lica na one teme koje se tiču zdravlja i porodične edukacije. Zahvaljujući partnerstvu sa ustanovama koje sam pomenula, obezbijedili smo zaista renomirana imena iz svijeta medicine, veliki broj specijalista, veliki broj medicinskih asistenata, kao i stručnih saradnika. Podijelit će naravno svoje znanje, onako stručne stavove sa svim prisutnim, i nekako ćemo se baviti ovim temama. U prijepodnevnim satima će to biti psihofizička priprema za porođaj, šta nas to čeka u porodilištu, trudnoća kroz trimestre, šta je to što je specifično za svaki od trimestara, anemije u trudnoći, na koji način je liječiti, a negdje onim poslepodnevnim satima ćemo se baviti onim periodom kada dobijemo pojačanje, odnosno kada beba stigne na svijet. Odnosno, kako njegovati bebu u prvim danima, koja je to uloga tate u prvim danima kada se beba rodi, negdje kako razvijati tu motoriku kod bebe, šta je sa atopijskim dermatitisom, kako ga prevenirati, na koji način liječiti, kako da se mama pripremi na dojenje. Tu su i vršnjačke savjetnice za dojenje Udruženja roditelji koje će kako držati predavanje, odnosno prezentaciju, tako i pružati podršku svim prisutnim roditeljima. Tako da zaista pozivam sve buduće roditelje, oni koji su već u toj ulozi, da nam se pridruže, koji imaju malu djecu. Osim tog programskog dijela imamo i sajamski dio na kom će se predstaviti svi oni izlagači koji imaju neke korisne proizvode i, rekla bih, neophodne kako za trudnice, tako i kada beba dođe na svijet, koje su neophodne kako za njegu, tako i sve one stvari koje se dešavaju u tim prvim danima. Dakle, o svemu ste mislili i ovog puta. Tako je, potrudili smo se da mislimo, da. Ono što sam rekla u najavi je da paralelno s ovim događajem karavan porodični nastavlja svoje pohode, dakle Gusinje i Plav ovog vikenda. Tako je, ove subote smo se onako mi u Udruženju roditelji podijelili, tako da dio ekipe će biti na infodanu Stiže nam beba, drugi dio ekipe će biti u Plavu i Gusinju. Porodični karavan jeste zaista projekat na koji smo mi u Udruženju roditelji zaista ponosni, koji realizujemo u saradnji sa UNICEF-om uz financijsku podršku delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, i negdje porodični karavan je krenuo na svoj put 2. septembra. Obišli smo do sad veliki broj opština, kao što ste rekli, ove sad subote 7. oktobra smo u Gusinju, i to u školskom dvorištu od 11 do 13
14 časova. Istog dana smo u Plavu od 16 do 18 sati i na tom događaju smo se potrudili da mislimo na cijelu porodicu. Nekako opet za roditelje predavanja, odnosno mogu se informisati od strane stručnih lica, odnosno doktora iz Instituta za javno zdravlje i pedijatara iz lokalnih domova zdravlja o svim onim važnim temama koje se tiču zdravlja djece, dojenja, ishrane, prevencije, imunizacije. Opet mislili smo i na naše najmlađe drugare, za njih je zaista spremljen bogat, onako kreativno-edukativni sadržaj, kako radionice, tako i animatorski sadržaj. Eduko školice će biti sa njama, sa njihovim programom, pametne sova, igračke, kocke. Zaista onako mislili smo i na najmlađe i na roditelje i potrudili smo se da obezbijedimo nešto što je zabavno i korisno za sve generacije. Mi u Udruženju roditelji se zaista trudimo kad organizujemo neki događaj da to bude onako za cijelu porodicu, da svi nađu nešto što je njima interesantno i korisno. Ako uzmemo u obzir i vašu struku, dakle vi ste socijalna radnica, koliko ovakvi događaji zaista mogu da pomognu u uvezivanju porodičnog karaktera? Vjerovatno to jesu momenti sa malo više druženja, sa malo boljim raspoloženjem. U tim događajima nema prostora za razmišljanje o svakodnevici, o problemima koji tište ljude. Primjećujete li tu da u stvari na taj način bolje međuljudske i porodične odnose ostvarujemo? Definitivno da se mi u Udruženju roditelji trudimo da njegujemo i da konstantno ističemo koliko je važno njegovati porodicu. Nekako i kroz naše programe Brižne porodice koje realizujemo, tako i kroz porodični festival koji realizujemo u maju svake godine i kroz sve ove, ajde da kažem, manje događaje trudimo se da podsjetimo porodicu koliko je važno da i pored ovog brzog vremena u kojem živimo nekako graditi kvalitetne odnose, izgraditi tu komunikaciju, odnos povjerenja sa djecom. Jer nekako zaista porodica jeste nešto što je ćelija svakog društva i ako želimo mijenjati društvo svakako se moramo nekako vratiti na taj mikronivo i u porodice. Definitivno da znači ovakvi događaj, jer kao što ste rekli, to su nekako zabavni događaj, kreativan karakter koji zaista onako kroz igru povezuje generacije, povezuje roditelje i djecu i uvijek kažemo da to nekako vrijeme roditelja sa djetetom posebno nas samo utiče na poboljšanje odnosa, povjerenje i često nam roditelji kažu kada provode na taj način više vremena sa djetetom, vide nekako djetetove i neke nove možda osobine i nešto što do sad nisu primjećivali, onako zvuči možda banalno, ali da na pravi način upoznaju svoje dijete. Ono što su nam roditelji isticali opštinama koje smo do sad posjećivali, do sada smo pretežno bili na sjeveru, da zaista fali ovakvih događaja. Dešava se da roditelji, evo na primjer u Andrijevici, da djeca nemaju salu za fizičko, da mogu igrati fizičko samo vani kada su lijepi uslovi, da to nije moguće kada dođe zima, snijeg ili kiša. Će zima brzo. Tako je. Da im nedostaje mnogo tih van nastavnih i sportskih aktivnosti. Vjerujem da se zato raduju toliko porodičnom karavanu kada dođe i vjerujem da je zbog toga veliki odziv roditelja i djece. Do kada planirate sa porodičnim karavanom? Dakle, eto, rekli ste od 2. septembra, danas, mislim, sada već ovo će biti 7. oktobar. Planiramo sve do 25. oktobra. Znači, ove sedmice sad smo u Gusinju i Plavu, naredne obilazimo Roža i Petnicu, a onda nakon toga se trudimo da obiđemo i ovaj centralni i južni dio, da nijedna opština ne ostane neposjećena. Zaključno sa 25. novembrom kada obilazimo Podgoricu i Danilovgrad i nekako pravimo, ajde da kažem, te završne događaje i zaokružujemo tu lijepu priču koju su, vjerujem, uživali roditelji i djeca. Nama nekako u Udruženju roditelji jeste značajno da upoznamo što više roditelja, jer iako nam je sjedište u Podgorici, zaista se trudimo da svakodnevno budemo u komunikaciji sa roditeljima iz svih gradova Crne Gore. To naravno ostvarujemo online putem portala roditelji.me, najčešće i društvenih mreža gdje nam se oni javljaju, ali svakako da najviše volimo ovaj kontakt uživo, što se kaže u 4 oka, kad nekako roditelji mogu da nam kažu šta je to što je dobro u njihovoj lokalnoj samoupravi, šta je to što su izazovi sa kojima se oni susreću, da nekako saslušamo, uputimo i gdje možda neke stvari mogu da riješe i da pokušamo zajednički onoliko koliko je to u našoj moći da Na mnogo toga je ukazalo u stvari prošlogodišnje mogućnost da roditelji javljanjem vama, roditeljima, udruženju roditelji u stvari ukažu na probleme sa kojima se djeca susreću u školama. Tako da, eto, sve te informacije svakako jesu vrlo važne i mogu biti vrlo korisne. Hvala vam puno na gostovanju. Eto, želimo vam lijepu posjećenost i u Gusinju i u Plavu i naravno na ovom događaju roditeljstva. Dakle, stiže beba u subotu u tržni centar naš glavni ovdje u Podgorici.